Blagosloven Bog nas svegda, ninje i prisno i vo vijek i vjekov. Amin. So duhi da pabavši šutirije, obu pande si angisu, ana pavunde, ana pavson. Ketas cikaston duronšu, otimonos i parki sa fanatom. Usnulih i postradali svih vojskovođa i vojnika, postradali za veru i otočanstvo. Hriste Bože naši, tebi slavu, uznosim se bespočetnim tvojim ocem, presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Blaženom usnuću podaj večan spomen. Prosti.